Situacija u svim kragujevačkim klubovima godinama je bila dramatična, odnosno pretilo im je gašenje zbog nagomilanih dugova. Pošto je Kragujevac sredina sa dugom i uspešnom sportskom tradicijom, grad je preuzeo rešavanje mnogobrojnih finansijskih problema. Opterećeni finansijskim obavezama, klubovi nisu mogli da obezbede i osnovne uslove za odvijanje treninga, priprema, sveukupno redovnih delatnosti. Vraćanje kragujevačkog sporta iz prevelikog minusa na nulu, pa tek onda na uzlaznu putanju, trajalo je godinama. U tom procesu nije bilo potrebno samo obezbediti novac, već i ispratiti zakonsku proceduru, jer se grad vratio sa osnivačkim pravima u klubove. Grad je, pored fudbalskog kluba koji je u tom momentu bio pilot projekat, preuzeo odbojkaški, rukometni i vaterpolo klub, i ti klubovi sada funkcionišu bez bilo kakvih trzavica problema. Rukometni klub je prvi u Super B ligi, glavni je kandidat za ulazak u Super A ligu. Vaterpolo klub se takmiči u najvišem rangu takmičenja, odbojkaški takođe. Fudbalski klub se trenutno takmiči u play-offu prve lige Srbije i eventualno potencijalni kandidat za ulazak u Superligu. Fudbalski klub je imao dug od skoro 190 miliona dinara. Mi smo zaključno sa 31.12.2018. izmirili konačno sva ta dugovanja i sada klub, sav novac koji dođe od eventualnih transfera nekih igrača, može da ide u investiciju, u jačanje rada omladinske škole, u popravljanje infrastrukture na stadionu, tako da je to eto jedna cifra koja je onako baš velika. Spajanje sportskog centra Mladosti Park učinjeno je iz ekonomskih razloga. Sportski centar Park i sportski centar Mladost su imali godinama problem sa viškom radnika, sa dugovanjima, i gde i sam iz sopstvenog primjera znam da su plate kasnile po 6-7 meseci. Stvari su se popravile na bolje, te dve ustanove su očišćene od dugova i nakon toga su se eto stvorili uslovi da ih konačno spojimo u jednu, i ono što je nekada bilo prirodno, to bude jedno preduzeće. Naravno, uradili smo neku racionalizaciju i nakon toga se ušlo u spajanje. U narednom periodu nastavlja se podrška razvoju školskog sporta i sportskim udruženjima, najavljuje Nikola Urošević. Prethodnih godina grad je opredelio značajna sredstva za rekonstrukciju fiskulturnih sala, a pojedine škole, opremljene sale, dobile su prvi put.